Evo, čuli smo od gospodina Čovića, kaže načelno je postignut dogovor. Pa mislim da je bilo bolje nego što je izgledalo, jel, da će biti. Bila jako loša atmosfera pred pregovore. Približili smo stavove u vezi podjele ministarstava resora. Mislim da će izlaz biti u tome da jedno od ministarstava, ministarstvo za ljudska prava, preuzme nestranački kadar iz reda ostalih. Dakle, tri Srbina, tri Bošnjaka, tri Hrvata, jedan iz reda ostalih. Nestranački kadar. Zapelo je ponovo na aktivaciji mapa, odnosno na stanju prvog godišnjeg plana. To je moment kada je gospodin Dodik u stvari završio današnju sesiju, jer evo, nismo, kao što rekao, uspjeli da se na tome nađemo, mi insistiramo na tome, ne vidimo da je moguće imenovati mandatara koji će dovoditi u pitanje opredeljenje Bosne i Hercegovine kad je u pitanju NATO. Koje ste ministarstvo dobili? SDA bi preuzela Ministarstvo vanjskih poslova, Ministarstvo sigurnosti i Ministarstvo odbrane. Šta znači nestranački kadar? Dakle bi to bio, da li bi bio za to bi morao da bude čovjek koji je afirmisan, dakle, kao takav, kao osoba koja je poznata po tome da, evo, u tom segmentu ima referencu, da nije stranički opredijeljen. Iz RS-a po zakonu dolaze 4 ministra i ovaj bi došao iz reda ostalih iz RS-a ovaj put. Za koje ministarstvo? Za ministarstvo, za ljudska prava. Ko bi ga predložio? Mislim, nekoga mora predložiti, makar formalno, tog čovjeka. Srpska strana, RS. Gospodin Čović je rekao da očekuje da će se možda tokom dana putem telefonskih sjednica staviti tačka na i, tako uslovno rečeno, na ovaj sastanak. Nije nemoguće, dakle, sva je stvar u aktivaciji, sve ostalo je otprilike približeno i usaglašeno. Što znači, ukoliko gospodin Tegeltije pristane na usvajanje godišnjeg nacionalnog programa, to je na neki način uslov stranke demokratske akcije. Recimo. Hvala vam.